Izbori 2020. Izborna hronika. Socijaldemokrati Bosne i Hercegovine održali su konferenciju za medije na temu politika zdravstva. Hajrudin Kačar, kandidat socijaldemokrata za gradsko vijeće Tuzla, govorio je o problemu organizacije zdravstvenog sistema. Treba reformisati kompletan sistem od fonda, UKC-a, domova zdravlja do ambulanti, podružni ambulanti. U tom sistemu treba da se nađe pacijent kao centralna figura prema kojoj se svi moramo ravnati. Ono što bi ja posebno napomenuo kad je grad naš u pitanju, mi imamo prijedlog da se od uplata koje bi se uzimale za pacijente koji dolaze alkoholisani iz tuča, iz saobraćajnih udesa, pa plaćaju se građani, da grad treba imati fond za liječenje djece od tumora i drugih teških oboljenja koji moraju ići izvan naše države za sada da se liječi. Lejla Salkić, kandidatkinja socijaldemokrata za gradsko vijeće Tuzla, smatra da pacijenti nemaju adekvatne uslove za dobijanje odgovarajuće medicinske zaštite. Ima previše mjesnih zajednica koji nemaju svoje ambulante. Mi znamo da je gradska uprava obećala, ali nikad nije došlo do realizacije, evo, znači konkretno u mjesnoj zajednici Ši i Selo, a također i ove postojeće bi trebalo proširiti. Čime bismo kapacitete povećali zdravstvene zaštite, građanima bi bilo bolje i pacijentima, a svakako bismo, znači našta i možemo staviti akcenat, smanjili odliv medicinskog kadra iz naše zemlje. Najvažnije je da u konačnici imamo zadovoljnog pacijenta koji dobije zdravstvenu zaštitu. To je u konačnici. Trenutna situacija nije takva. U narednom periodu socijaldemokrate Bosne i Hercegovine akcenat će staviti na pronalasku rješenja i poboljšanju kompletnog zdravstvenog sistema u Tuzli, poručeno je ovom prilikom. Izbori 2020. Izborna hronika. Gradska organizacija SDP-a Gračanica danas je održala konferenciju za novinare na kojoj su svoju podršku Nusretu Heliću, kandidatu SDP-a za gradonačelnika Gračanice, najavili predstavnici, odnosno predsjednici gradskih odbora, Stranke za Bosnu i Hercegovinu, Saveza za bolju budućnost, Bosanske stranke i Nezavisnog bloka. Podrška koju su mi pružile ove četiri stranke je priznanje da sam bio i do sada gradonačelnik svih građana i da ću to biti u narednom mandatu, kazao je predsjednik SDP-a Gračanica i kandidat za gradonačelnika Nusret Helić. Ostaću gradonačelnik svih građana u čijem će fokusu biti, dakle, problemi građana, projekti građana, bolji život građana i sav svoj mandat i prethodni i ovaj ću iskoristiti upravo u tome da svim našim građanima omogućimo što kvalitetniji život. Dakle, u fokusu je građanin, svi njegove problemi i problemi zajednice u cijelini. Budite uvjereni da vas nikad neću iznevjeriti. Mi smo se opredijelili da damo podršku kandidatu SDP-a Nusretu Heliću nakon pregovora sa ostalim strankama i uvida u ono što su njihovi programi, kazao je predstavnik stranke za BiH Dino Dedić. A poznavajući rad gospodina Helića u proteklom periodu, dobre i uspješne saradnje te velike udarnosti u programskim ciljevima, Savez stranke za Bosnu i Hercegovinu je donio odluku da će na predstojećim izborima da daje podršku gospodinu Nusretu Heliću Dasi kao kandidatu za gradonačelnika ispred SDP-a. Na kraju se na podršci koja mu se pruža zahvalio Nusret Helić i pozvao građane da prate političke aktivnosti i poštuju sve propisane mjere prevencije koronavirusa. Izbori 2020. Izborna hronika. Na danas održanoj preskonferenciji izborni štab LDS-a BiH predstavio je kandidatkinje na listi LDS-a za općinsko vijeće Lukavac, Vesnu Đuran i Alisu Bačić. Vesna Đuran je govorila o ulozi žene u bosansko-hercegovačkom društvu te naglasila da žene nisu dovoljno zastupljene u društvenom i političkom životu BiH. Uputila je poruku ženama da izađu na izbore i glasaju za žene kako bi njihova zastupljenost u političkom životu bila veća. U svom predstavljanju Alisa Bačić osvrnula se na zastupljenost i ravnopravnost žena u oblasti političkog i javnog života. Statistika pokazuje da je brojnost žena u Bosni i Hercegovini preko 50%.
Izbornim zakonom regulisano je da na listama mora biti najmanje 40% žena. Nažalost, mali broj žena biva izabran. Radi se o procentu koji se kreće od 15 do 23%, kazala je Bačić. Kandidatkinja LDS-a BiH za općinsko vijeće Lukavac poslale su poruku biračima da izađu na izbore i odgovorno biraju svoje predstavnike u općinskom vijeću. Navodi se između ostalog u saopćenju LDS-a BiH Lukavac. Izbori 2020. Izborna hronika. Pokret demokratske akcije Tuzla zbog očuvanja zdravlja građana neće održavati predizborne skupove. U cilju očuvanja sigurnosti i zdravlja građana Tuzle te u skladu sa preporučenim mjerama za prevenciju širenja koronavirusa, izvršni odbor gradskog odbora PDA Tuzla je na vanrednoj sjednici donio odluku da neće održavati skupove tokom predizborne kampanje za lokalne izbore 2020. Svoju predizbornu kampanju kandidat PDA za gradonačelnika, kao i kandidati za gradsko vijeće Tuzla, bazirat će na medijskoj promociji. S tim u vezi, iduće sedmice održat će preskonferenciju na kojoj će se javnosti predstaviti izborna platforma gradskog odbora PDA Tuzla te aktivnosti koje se planiraju realizovati u narednom periodu, navodi se između ostalog u saopštenju pokreta demokratske akcije Tuzla. Izbori 2020. Izborna hronika.